Načelnik policijske uprave je izrazio zahvalnost episkopu Zvorničko-Tuzlanskom Fotiju, što je ovoj instituciji i ove godine dao blagoslov da proslavlja svetog arhangela Mihajla u eparhijskom domu u Bijeljini. Da policijski službenici u Bijeljini dobro rade pokazuju zvanični rezultati i pozitivni pokazatelji u svim oblastima, rekao je načelnik policijske uprave Bijeljina. Mi obično na dan slave ne govorimo o rezultatima, ali evo, iskoristit ću priliku, a vi ste svjedoci da je svake godine i svakog mjeseca sve manji broj krivičnih djela, da je otkrivenost na jednom visokom nivou u prosjeku oko 70-77%, da smo smanjili broj saobraćajnih nezgoda sa tragičnim posljedicama za 50%, što je za nas veliki uspjeh i trudit ćemo se da još više na tome radimo. Područje policijske uprave Bijeljina obuhvata i opštine Lopare, Ugljevik, Šamac i Pelagićevo. Na ovom području funkcioniše u 8 policijskih stanica, od kojih su 4 na području grada Bijeljina. Nakon lomljenja slavskog kolača za prisutne goste je u sali eparhijskog centra upriličena i svečana akademija.